školjke, kosti, ogrilice, konci, crne krpe, temima ili talisman. Šta je to talisman i kako se koriste? Talismani su školjke, kosti, zapisi, konovci i sl. koji se stavljaju na djecu, kuću, auto i druge stvari. Zašto se tako zovu i za šta se koriste? Talisman se na arapskom zove temima jer su Arapi u pagansko doba smatrali da se njima postiže kraj, to jest temam, lijeka i liječenja. Koriste se radi čuvanja od zla ili njegovog otklanjanja, bilo da se radi o uroku, bolesti ili šeitanima, oblici talismana, nanizane školjke ili kosti ili određena bajanja na konac ili kačanje crnih krpa na auta. Kao i da se uzme mali mushaf i stavi u kutijicu i zatim nosi na lančiću. Kao i nošenje narukvica ili konaca bilo na ruci ili na dlaktici. Vrste talismana i njihovi propisi. Prva vrsta jeste da ono što se stavi ne bude od Kur'ana i to je dvije vrste također. Prva vrsta je da to bude veliki širk koji potpuno poništava teuhid poput talismana u kojima se traži pomoć od nekog mimo Allaha kao i ubjeđenje da ti talismani imaju u sebi moć da štite i koriste sami od sebe. Druga vrsta je da bude mali širk, a to su talismani gdje onaj koji ih stavi smatra da Allah preko njih čuva ili pomaže, a to nije tačno, poput talismana na kojima su napisana narazumljiva slova i znakovi rekao je Allahu poslanik, ko stavi talisman, počinio je širk. Druga vrsta talismana jesu oni koji su sačinjeni od Kur'ana. Nije dozvoljno korištenje ove vrste talismana zbog opšte zabrane od isti. Time se suzbija praksa korištenja talismana te čuva Kur'an od neprimjernih situacija. Ono što je propisano i preporučeno radi zašte i pomoći protiv nedađa jeste osnovan samo na Allaha i učenje duva ovaj i zikrova koji su došli u Kur'anu i sunetu.